Pretone. Uspješan start, takmičarsko izvedeno vodstvo i takmičarka u stazi 7, Nezavisna pobeđuje. Zlato i srebro za Zemun, priznanje uručen, Nikola Finić, generalni sekretar Radničkog saveza Beograda. Treće mjesto osvojila je Lukić Anja, Novi Beograd, 10:59. Drugo mjesto osvojila je Vidović Marijana, Mlada Zemun, 10:35. I prvo mjesto i titulu šampiona Beograda osvojila je Stečić Aleksandra, Mlada Zemun, 10:30. Novaković završavati vodstvu i pobeđuje. Izgleda kabel do displeja da ne radi, jer to nekaj se radi. Zoran Milošević, tehnički sekretar Radničkog saveza Beograda. Treće mjesto osvojio Vlahović Marko, Mlada Zemun, 12:02. Drugo mjesto Andrijević Đorđe, Mlada Zemun, 11:93. I šampion Beograda za 2012. dolazi također iz Zemuna, Novaković Dimitrije, 11:52. Neizvestan finiš za drugo i treće mjesto. Prva takmičarka Zemuna, pobjednica na disciplini prepone. Semafor je mjesto 100 metara. Uspješan start prve grupe dečaka na 200 metara. Pašničko u belom dresu, vodi. Stičevnikova Tesla. Nezavisno vreme pobjednika, 28:08. A pozivamo 3 Drugo mjesto osvaja Kovačević Nikola, Crvena zvezda Beograd, 28:17. I prvo mjesto i titulu šampiona najbrže na 200 metara Stage Željko Nikola Tesla Beograd, 28:07. Ja ne dozvoljavam da mi se mešate u posao, znate? Molim vas, nemojte ništa tako da mi se obraćate. Ja se zadužim.